Posmatrajući strukturu prekršaja, smanjen je broj prekršaja nepristojno drsko i bezobzirno ponašanje za 15, kao i broj prekršaja sa elementima nasilja, vređanja, pretnja, vršenje nasilja, tuča i učestvovanje u tuči za 34 prekršaja. Broj prekršaja tokom radnih dana manji je za 33, a tokom vikenda je smanjen za 29 prekršaja. Prekršajne prijave iz oblasti Zakona o javnom redu i miru podnesete su protiv 377 osoba, što je smanjenje za 100 izvršilaca u odnosu na 2018. godinu, kada je izvršeno prekršaj od strane 486 osoba. Boljim rezultatima doprinulo je pojačano prisustvo policijskih službenika na mestima gde se očekuje vršenje prekršaja, na mestima gde se okuplja veliki broj mladih i koji su često pod uticajem alkohola. Jedan od prioriteta rada Ministarstva unutrašnjih poslova, pa tako i policijske uprave u Prijepolju, jeste bezbednost učenika i škola, dodaje Šarac, naglašavajući da je dosta urađeno i na poboljšanju tog vida bezbednosti. Operativnim radom, radom na terenu, radom školskih policajaca u pozorničkoj i patronalnoj delatnosti doprinijeli smo poboljšanju stanja bezbednosti u školama. Policijski službenici i u ovoj godini nastavit će sa preventivnim i represivnim aktivnostima, a sve u cilju održavanja stabilnog javnog reda i mira i unapređenja javnog reda i mira, poboljšanja i bezbednosti građana ove policijske uprave. Na području koje pokriva policijska uprava u Prijepolju tokom 2019. godine unapređeno je stanje javnog reda i mira u odnosu na 2018. godinu. U prilog tome govori činjenica da je broj prekršaja prethodne godine smanjen za 15,5% u odnosu na 2018. godinu, od čega se najveći procenat beleži u Priboju, 27,6%.